Dobroveče. Ovo je Hronika dana, evo i događaja koje smo zabeležili na prostoru centralnog Kosova i Metohije i šire. Opštinsko odeljenje poljoprivrede obaveštava zainteresovane poljoprivrednike sa teritorije opštine Gračanica da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i ruralnog razvoja objavilo otvoren poziv za dodelu subvencija kroz program za direktna plaćanja za 2019. godinu. Zainteresovani poljoprivrednici mogu svoje aplikacije predati opštinskom odeljenju za poljoprivredu do 30. juna 2019. godine. Predstavnici Dečijeg fonda Sveti Sava iz Skandinavije izgradili su novu kuću petočlanoj porodici Đorđević iz sela Močare kod Kosovske Kamenice. Ključeve su uručili članovi upravnog odbora ove organizacije. Evo domaćine, predajem ti ovaj ključ da otvoriš kuću, da živiš u njoj, sretan sa svojom porodicom. Hvala puno. Da vam Bog podari sreću i veselje ovdje. Hvala puno i vama isto. Vama i vašoj djeci. Kada su Đorđeviće prvi put posjetili Vlado i Milena Maraković iz Republike Srpske koji rade u Švedskoj, vidjeli su da ova porodica živi u staroj kući bez osnovnih uslova za život. Za samo nekoliko mjeseci od prve posjete Đorđevići su dobili novu kuću. Pa ideja se rodila sasvim slučajno. Ja sam bio ovdje u posjeti prije nekih 6 mjeseci, otprilike tako. Posjetili smo ovu porodicu Đorđević, vidjeli u kakvim teškim uslovima žive. Dvoje djece, male djece, treće dijete na putu u jako teškim uslovima u staroj kući i poslije kad sam se vratio u Švedsku to sam predočio našim članovima, našoj upravi i eto, od te neke, kako da kažem, neplanirane posjete došlo je do gradnje ove kuće. Novoj kući su se obradovali svi članovi porodice. Petogodišnji Mihajlo, trogodišnji David i jedno i pomesečna Kristina u novoj kući će imati bolje uslove za odrastanje. Kako se osjećate vi danas? Super. Ja se super osjećam. Tumić kao Vlada stigao iz Švedske, ja se super osjećam, znači nikakvih problema nema. Ja sam zahvalan. A od čega živite? Od socijalne pomoći. Da li obrađujete zemljište? Pa radim nešto malo, nemam puno zemljišta, ali obrađujem. Osveštenje kući izvršio je kamenički sveštenik Dragiša Jerinić. Gospod, Bog neka poživi, da zdravlje, snage, napretka, ne samo onima koji će živjeti u ovoj kući, nego i svim dobrotvorima koji su se potrudili da se ova kuća sagradi. Internacionalno dobrotvorna organizacija Dečiji fond Sveti Sava iz Skandinavije osnovana je 2013. godine, broj 10 članova i 100 redovnih donatora. Nastala je na inicijativu Milene Maraković koja je smatrala da organizovano mogu više da pomognu. Pomažu ljudima iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Smatrali smo da je to naša prije svega hrišćanska, ljudska i moralna obaveza, da mi koji imamo više pomognemo onima koji nemaju. I tako došla je ideja da bolje je organizovano u grupi, više se skupi i mnogo više se pomogne. Kuću od 63 kvadrata sagradila je firma Izmornik iz Velikog Ropotova, a vrednost projekta je 14.000 evra. U Močaru, planinskom mestu na krajnjem istoku Kosova, danas živi oko 30 Srba. Pre 1999. godine bilo ih je oko 60. Predstavnici humanitarne organizacije Kosovsko Pomoravlje pozivaju sve ljude dobre volje da pomognu jednogodišnjoj Maji Cvetković iz Kmetovca kod Gnjilana, koja boluje od spinalne mišićne atrofije tipa 1. Za lečenje ove bolesti od velikog značaja je primjena aparata koji košta 5.000 evra, a neophodne su sonde, kanile i fiziološki rastvor. Članovi ove organizacije pozivaju sve ljude koji mogu i žele da pomognu maloj Maji da pobedi u borbi za život. Preko društvenih mreža mnogi stanovnici Kosovskog Pomoravlja pozivaju na akciju, a učenici Ekonomsko-trgovinske škole u Partešu, Medicinske škole u Šilovu i Tehničke škole u Vrbovcu postavili su kutije po školama gde svako može da donira novac. Socijalistička omladina Kosovska Kamenica organizuje u sredu, 5. juna, humanitarni turnir u malom fudbalu za pomoć u lečenju jednogodišnje Maje Cvetković. Turnir će se održati u balon sali u Velikom Ropotovu, a prva utakmica je u 16 časova.
Pozivaju se fudbaleri da prijeve što veći broj ekipa. Kako bi se novac što pre prikupio, dobro bi došlo kada bi se u ovu akciju uključili političari, profesori, kao i brojne institucije koje funkcionišu po srpskom i kosovskom sistemu. Dom kulture Gračanica organizuje jednodnevnu manifestaciju Noć srpskog filma, koja će biti održana u sredu, 5. juna 2019. godine, sa početkom od 15 časova. Na inicijativu Filmskog centra Srbije, ova manifestacija biće održana u više od 40 bioskopa širom Srbije. Na repertuaru naći će se sljedeći zapaženi domaći filmovi: Južni vetar, reditelja Miloša Avramovića, Taksi bluz Miroslava Stamatova, Kralj Petar I, Petra Ristovskog i dečiji film Zlogonje Raška Miljkovića. Također u okviru manifestacije biće prikazana i 4 kratkometražna filma podržana sredstvima Filmskog centra Srbije, i to igrani film Mališan Danila Bećkovića, animirani film Eho Koste Rakićevića i Boriše Simovića, dokumentarni film Isti Dejana Petrovića i kratki studentski film Šafarikova 19 Lane Pavkov. Cilj manifestacije je popularizacija srpskog filma sa akcentom na one koji su podržani na konkursima Filmskog centra Srbije, kao i želja da se savremena srpska produkcija učini inspirativnom i pristupačnom što većem broju zainteresovanih gledalaca, posebno mladima. Dom kulture Gračanica ovu manifestaciju organizuje i u Kulturno-prosvetnom centru Božidar Mitrović Šandor u Šilovu. Cena pojedinačne ulaznice za filmove je 100 dinara, osim za film Zlogonje, za koji se ulaz ne naplaćuje. I na kraju, vremenske prilike: oblačno i malo toplije i sutra, sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 16 stepeni, najviša dnevna od 20 do 25 stepeni. Pratili ste Hroniku dana. Hvala na pažnji, prijatno večer.